Dobar dan, vrijeme je za centralni OBN Info, moje ime je Rasim Pavić. Dobar dan, ja sam Adriana Kurtiša iz OBN Info, izdvajam. Jutro su 7 sati i 15 minuta, bačena bomba u centru Sarajeva. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo optužnicu protiv 32 lica za najveća kriminalna djela u post-Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. OBN Info sa radnicima Bosna Lijeka na noćnoj dežuri, čuvaju firmu i svoja radna mjesta. Izaslanici UN-a potvrdili u napadu u Siriji korištene hemijske supstance kojom su ubijene stotine ljudi. Stanovnike sarajevskog naselja Mejtaš jutros je probudila eksplozija bombe. Povrijeđenih nije bilo, na okolnim automobilima pričinjena je velika materijalna šteta. Počinioci su još uvijek nepoznati. Nepoznata osoba podmetnula je bombu u ulici Mehmed Paše Sokolovića u Sarajevu, koja je aktivirana jutros u 7 časova i 15 minuta. Prilikom eksplozije oštećen je automobil Ford Focus koji je bio parkiran ispred zgrade. Na sreću nije bilo povrijeđenih. Naš policijski službenici su obavijestili tužioca kantonalnog tužilaštva u Sarajevu o pometnom događaju, a potom su izvršili uviđaj. Uviđaj je također prisustvovali i policijski službenici Odsjeka za kontradiverzijsku zaštitu koji su na licu mjesta pronašli, dakle, tragove ovih eksplozija koji se ogledaju u kuglicama, zatim u fragmentima tijela bombe, te dva metalna dijela sa bombi takozvane kaške. Iz MUP-a kantona Sarajevo nisu željeli otkrivati identitet vlasnika vozila. Naš policijski službenici poduzimaju mjere i radnje na rasvjetljavanju ovog krivičnog dijela, identifikaciji te privođenju pravdi izvršioca. Za ovo krivično djelo koje se odnosi na izazivanje opšte opasnosti predviđena je kazna od 3 mjeseca do 3 godine zatvora. U međuvremenu neki stari zločini su dobili sudski epilog. Goran Sarić osuđen je na 14 godina zatvora. On je osuđen za zločine protiv čovječnosti, progon, prisilno preseljenje i zatvaranje civilnog bošnjačkog stanovništva sa područja Sarajeva, a oslobođen je odgovornosti za odvođenje Zahida Pandžića, kojem se od 14. juna 1992. godine gubi svaki trag. Ratnom načelniku stanice javne bezbjednosti u srpskoj opštini Centar Goranu Sariću u kaznu zatvora od 14 godina uračunaći se vrijeme provedeno u pritvoru. Vijeće suda bi za navedeno krivično djelo na osnovu odredbe člana 285 Zakona o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, krivičnog zakona Bosne i Hercegovine uz primjenu članova 39, 40 i 48 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 14 godina. Na osnovu odredbe člana 56 KZB optuženom će se u izrečenu kaznu zatvora uračunati vrijeme koje je proveo u pritvoru počev od 2.11.2011. godine pa do 16.11.2012. godine. Sarić je između ostalog optužen da je postupao sa diskriminatorskom namjerom realizacije zajedničkog cilja da se izvrši progon bošnjačkog i hrvatskog stanovništva na nacionalnoj i vjerskoj osnovi. Protiv ove presude dozvoljena je žalba Apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine u roku od 15 dana od dana prijema otpravka iste. Ostajemo i dalje u tužilaštvu Bosne i Hercegovine koje je danas podiglo optužnicu protiv 32 osobe koje se terete za najveća kriminalna djela u proteklih 10 godina. Optuženi se između ostalog terete i za više ubistava prilikom kojih su stradali i slučajni prolaznici. Optužnica je podignuta protiv Darka Eleza i drugih osoba kojima se pripisuju najteža krivična djela organizovanog kriminala počinjena u proteklih 10 godina na području istočnog Sarajeva i kantona Sarajevo. Ovom optužnicom razjašnjeno je 5 teških ubistava. Podignuta je optužnica za teško ubojstvo Mačar Vladimira, za teško ubojstvo Govedarica Boris, za teško ubojstvo Zorana Goluba. Prilikom izvršenja ovih kaznenih djela u slučaju Vladimira Mačara korištena eksplozivna naprava. I tom prilikom je poginula jedna osoba koja se nalazila s njim u društvu, a jedan slučajni prolaznik je teško ranjen, nakon toga preminuo, a više osoba na toj lokaciji je teže i lakše ranjeno. U optužnici se navodi pljačka transporta veće količine novca. Ova optužnica odnosi se i na pljačku 4,4 milijuna konvertibilnih maraka transporta novca Privredne banke Sarajevo naseljene Đarići u Sarajevu. Zatim za pljačku transporta novca Pavlović banke na području Han Pjeska, pljačku novca iz Pošte 2 u Sarajevu. Optuženi se terete i za 2 pokušaja ubistva Đorđa Ždrala tokom 2006. godine. Trojica optuženih u vrijeme izvršenja krivičnih djela bili su zaposleni u SIPI i graničnoj policiji. Veći broj optuženih osim BiH ima i državljanstvo Srbije, a neki od njih izdržavaju kaznu u ovoj zemlji.
Zabilježili smo i sjećanje na zločin koji je i dalje u središtu političkih sukoba. Na gradskoj pijaci Markale danas je obilježena 18. godišnjica masakra nad civilima Sarajeva. Tog 28. augusta 1995. godine ubijene su 43 osobe, a teško ranjeno njih 84. Bio je to drugi napad na ovu gradsku pijacu u opkoljenom Sarajevu. Bilo je, ne ponovilo se, trebamo se boriti, trebamo se sjećati, trebamo opominjati naše najmlađe, našu djecu, unuke i tako dalje, komšije, prijatelje, sugrađane. A ekipa OBN Infa pozvana je od strane sindikata Bosna Lijeka da zabilježimo priču o radnicima koji čuvaju danonoćno stražu ispred ove firme. To smo i učinili i evo šta smo zabilježili na licu mjesta. 8 je sati navečer, a 20 radnika Bosna Lijeka ne ide kući. Kažu da još od 1. jula ostaju na straži da čuvaju firmu za štitarsku agenciju, braneći kompaniju od novih naglih upada i promjene rukovodstva. No prvenstveno cilj im je sačuvati radna mjesta i sav trud i rad koji su uložili u ovu firmu proteklih godina, ističu radnici. Što se tiče dežura, svakako da je naporno. Po čitavu noć smo tu, ali ljudi su istrajni da do kraja dovedemo ovo, dok naravno nadležne institucije ne riješe ovu situaciju koja se odnosi na Bosna Lijek. Nama nije teško i mi ćemo dežurati sve dok ova agonija ne prestane. No nisu samo neprospavane noći i konstantna smjena direktora problem ovih radnika. Kažu, plata kasni već 15 dana. Imamo kašnjenje plata od 15 dana u odnosu na običajnu praksu u Bosna Lijeku. To shvatamo kao jednu vrstu pritiska od izvršnog direktora za financije Šefika Hanđića. Mislim da se ovo namjerno radi, da namjerno malo radnike pritišću, ono što kažu, ubijaju nas u mozak, ali izdržat ćemo. Radnici ističu i to da su ogorčeni svime što se dešava u vezi sa Bosna Lijekom. Ističu da žele samo jedno, zakonski upisanog direktora i nastavak rada. Ono što je nas ohrabrilo, recimo jučerašnja odluka vlade federacije kada je u pitanju komisija za vrijednosne papire i da se nazire kraj rješenju tog problema, koji je isto tako gospodin Hanđić i njegova ekipa iskoristila da razvuče ovu situaciju u Bosna Lijeku. Ja mislim, kada jednom naša vlast sjedne i dogovori se sve ono što treba da radi, što je njihova dužnost da radi, a što sve ove godine oni ne radi. Ostavljamo tako radnike Bosna Lijeka još jednoj neprospavanoj noći nakon koje će produžiti svoj redovni rad u okviru prve smjene u Bosna Lijeku. U svom dnevnom komentaru kolega Mimo govori o onima koji su prešutjeli nedavni napad na njega od strane ministra u vijeću ministara Damira Hadžića. Mimo kritikuje i udruženja novinara kao i Helsinški komitet koji nisu učinili ništa po ovom pitanju. Da čujemo šta nam to Mimo ima za reći. Hvala lijepa. Lijep pozdrav poštovani gledaoci. Malo mi je teško pisati svoje ime o svemu što mi se desilo protekle sedmice kada mi je na jedan jako nepristojan način dok sam šetao Sarajevom prišao ministar prometa i komunikacija pri vijeću ministara gospodin Damir Hadžić i počeo da razjašnjava neke stvari u stilu blago kazanog uličara. Koliko to pristoji potpredsjedniku jedne od najjačih političkih partija u zemlji ili ministru sa tako važnim nadležnostima da čini na ulici grada na mjesto održavanja najveće kulturne manifestacije u zemlji Sarajevo Film Festivala i to dok sam bio u šetnji sa djetetom. Koliko je to dostojno čovjeka, prosudite sami. Želim i pokušavam se u ovo vrijeme da dokažem da je u ovoj prilici potpuno nevažna personalizacija lika kojeg je verbalno napao gospodin Hadžić. Želim da stavim do znanja da je to mogao biti građanin nove zemlje koji je po vokaciji konobar, profesor, ljekar, novinar, bilo što, potpuno je nevažno. Potpuno je nevažno to što se to, ponavljam, desilo meni, ali je važno ko je to uradio. Vrištanje i prozivanje u, ponavljam, najfrekventnijem dijelu grada od strane gospodina Hadžića, nešto je što je blago